Koja je zvanična valuta u Srbiji, evro ili dinar? Dinar. Tačno. U kom gradu u Srbiji se nalazi Narodni muzej? Novom Sadu ili Beogradu? Beogradu. Tačno. Koliko je evanđelja sadrži Novi Zavet? 4 ili 5? 4. Tačno. Koji naziv koristimo kada govorimo o strahu od buke? Fonofobija ili klaustrofobija? Fonofobija. Tačno. Kako nazivamo mesto koje predstavlja cilj putovanja? Destinacija ili lokacija? Destinacija. Tačno. Koje zemlje su potpisnice Šembrunskog mira iz 1809. godine? Francuska i Austrija ili Britanija i Francuska? Britanija i Francuska. Netačno. Koje ime dele glumci Buzurović i Kapičić? Stefan ili Nikola? Stefan. Tačno. Šta je vremenska prognoza? Predviđenje atmosferskih prilika ili istorija klimatskih promena? Predviđenje atmosferskih prilika. Tačno. Legenda kaže da je kosovski božar iznikao nakon koje bitke? Bitke na Kosovu polju ili bitke na Marici? Bitke na Kosovu polju. Tačno. Šta se špikuje, a šta špinuje? Meso se špikuje, a šećer špinuje. Ili hleb se špikuje, a meso špinuje? Prvo. Tačno. Koja je međunarodna oznaka za britansku funtu? USD ili GBP? GBP. Tačno. Kako se zove ludi naučnik iz filma Barbarella? Po kome je poznati bend dobio ime? Judas Priest ili Duran Duran? Judas Priest.